Još jednom, evo, uživajte sami u ovoj sjajnoj atmosferi. Da vas ovakva atmosfera podsjeća na neke vremena? Pa, jeste, upravo pogađate otprilike u mom razmišljanju i kada su sa severa počeli da navijaju, kad je isteklo ovih 29 minuta, to navijanje i taj sever me podsjetio na trenutke iz lepih vremena prođešli i dana kada smo osvajali titule i u prvenstvu Jugoslavije, Srbije, Crne Gore i Kupe evropskih šampiona.